Novom Sadu, bili ste prisutni na štandu Soko Banje, na kojem su objedinjeno nastupili organizacija turizma, kulturu i sport Soko Banja, hotelijeri, opšte udruženje preduzetnika Soko Banje i sekcija udruženja privatnih stanodavaca. Recite nam vaše utiske sa sajma i da li je vaše prisustvo na štandu izazvalo veće interesovanje za turističku ponudu Soko Banje? Prvo mislim da je dobro da Sokobanjska turistička privreda i organizacija za turizam, kulturu i sport nastupaju zajedno iz praktičnih i simboličkih razloga. Praktično zato što onda posetioci štanda svaku korisnu informaciju ili sve što ih zanima mogu da dobiju na jednom mestu, a drugo zato što takav način nastupa simbolizuje to jedinstvo i zajednički duh Sokobanjske turističke privrede. I mislim da je nastup na sajmu bio kvalitetan, o čemu naravno govori i priznanje koje je organizacija, odnosno uopšte organizatori nastupa dobili, mislimo o zlatnoj medalji Novosadskog sajma. A što se tiče mog prisustva, ja bih zaista bio preterano subjektivan i ličan kad bih tvrdio da je moje prisustvo doprinjelo većem interesovanju. Ono što je meni značajno jeste da je na sajmu bio, odnosno da je sajam posetio i pokrajinski sekretar za privredu gospodin Ispan Pastor i da smo u par neformalnih rečenica i u prijateljskom razgovoru razmenili utiske i da je on izrazio svoje zadovoljstvo nastupom Soko Banje i uopšte interesovanje koje u Vojvodini postoji za Soko Banju kao turističku destinaciju, koja je naročito interesantna zbog tog, da tako kažem, kontrasta u odnosu na životno okruženje koje žive građani Vojvodine. Dakle, Soko Banja kao šumovita, zelena, brdovita i u svakom slučaju interesantna ljudima koji dolaze iz ambijenta jedne nepregledne ravnite kakva Vojvodina jeste, i verujem da će ovakav nastup Soko Banje na Novosadskom sajmu doprineti da Soko Banja bude značajno više posjećena u narednom periodu gostima iz Vojvodine. Koliko ste vi lično imali susreta sa zainteresovanim pojedincima, organizacijama ili agencijama za sokobanjski turizam? Termin održavanja Novosadskog sajma turizma nije naročito srećan sa aspekta turističke destinacije koja najveću posjećenost beleži u tom letnjem periodu ili u kasnom prolećnom periodu, tako da je ovaj sajam više koristi u nekom marketičkom smislu nego za konkretno ugovaranje poslova. Jedna turistička destinacija kakva je Soko Banja ima obavezu da se pojavi na svakom ozbiljnom turističkom sajmu, a sajam u Novom Sadu to svakako jeste. Ono na što sam ja, da tako kažem, stavio akcenat jeste ta medijska promocija Soko Banja, odnosno kontakti sa medijskim kućama, i na samom Novosadskom sajmu imali smo više, po mom mišljenju, uspešnih intervjua i poslanika turističke privrede Soko Banje, radnika organizacije za turizam, kulturu i sport i zamjenika predsjednika i mene lično, sa Radio Turizam Vojvodina, sa nekoliko regionalnih televizija sa teritorije Srbije, iz Subotice, iz Kruševca, Novog Sada i tako dalje. I mislim da ta medijska slika koja se stvara Soko Banje poslednjih meseci, koja je svakako pozitivna, mora u narednom periodu da rezultira većom posvećenošću Soko Banje, ali sa druge strane stvara obavezu da sve ono lepo što mi pričamo o Soko Banji i sav taj pozitivan impuls koji dajemo tokom tih intervjua mora da bude potkrepljen konkretnom kvalitetnom turističkom ponudom Soko Banji. U suprotnom, efekat će biti suprotan. Velika očekivanja koja se uspostave kod gostiju na bazi onoga što vide na svojim TV ekranima ili ono što pročitaju novinama, ukoliko ne bude u potpunom saglasju sa lepom turističkom ponudom Soko Banje, gosti će iz nje odlaziti razočarani, a to nam svakako nije namjera. Znači, turisti 21. veka, naročito iz inostranstva, su sve zahtevniji, izbirljiviji. Da li Soko Banja može da se nosi sa svjetskim turističkim centrima i šta može da ponudi modernom, zahtevnom gostu? Tu moramo da budemo prvo krajnje realni i drugo moramo da budemo iskreni prema sebi i objektivni. Soko Banja ima nivo turističke ponude koji može da zadovolji banjske goste koji dolaze sa teritorije naše zemlje. Ni Soko Banja, ni bilo koje drugo turističko mesto u Srbiji u ovom trenutku nema potencijal da bude konkurentno turističkim mestima ili banjskim turističkim mestima Evrope
i bližeg okruženja, tu pre svega mislim na Mađarsku, Sloveniju, Hrvatska u zadnje vreme izdvaja dosta velika sredstva u svoje banjske kapacitete. Taj problem i taj nivo turističke ponude koje ima Srbija u ovom trenutku u oblasti banjskog turizma mora da bude sagledan sa nivoa države, odnosno država mora svoje opredeljenje za banjski turizam kao potencijal razvoja Srbije da pretoči u konkretne projekte, pre svega razvojni projekte u oblasti infrastrukture, a drugo mora da prilagodi svoju normativu zahtjevima investitora i potrebama investitora koji nisu pripremljeni da se suočavaju sa našim komplikovanim procedurama izdavanja građevinskih dozvola, neregulisanog statusa imovine nad zemljištem, tako da mislim da je ovo kritičan trenutak za razvoj srpskog turizma uopšte, znači ili ćemo ići u korak sa modernim trendovima svetskog turizma ili ćemo se ograničiti na to da turizam bude razvojna šansa, ali samo za interne potrebe i samo za potrebe srpskih turista, a mislim da je to tržište suviše malo za ambicije srpskog turizma i za potrebe koje ljudi koji se bave turizmom u Srbiji imaju u ovom trenutku.